Dobro veče, poštovani gledaoci. Kud se krećemo, sve manje znamo i vidimo. Godina je izborna, sve karte su otvorene, a februar i mart 2 su presudna mjeseca. Odredit će ono što se bude dešavalo kurs kojim se krećemo. Koalicioni dogovori tajni su, a sporazumi su postali javni. Nacrti, zapisnici, nazovimo kako god hoćemo, također određuju kurs. Naš i njihov. Počinje Bosanski vjesnik, poštovani gledaoci. Ostanite s nama u nastavku. Dogovor koalicionih partnera na državnom nivou i dalje je domaća tema broj 1. Reakcije ne prestaju ni danas. Dodik tvrdi da je dogovor pao, ali da je trojka umeđu vremenu omekšala. Stevandić kaže slično i otkriva da stranci vrše pritisak da se dogovor ne sprovede. Nikšić kaže dogovor nije pao. Sve je to načelno. Isto je tvrdio i Elmedin Konaković u ovom studiju. Vjerovati možemo samo svojim očima i onome što vidimo. A vidjet ćemo u narednim danima sve. Dvije različite verzije sporazuma SNSD-a, HDZ-a i trojke procurile su u javnosti i od tada ne prestaju da izazivaju pitanja. U studiju naše televizije predsjednik NIP-a tvrdi postoji još verzija i ni jedna nije konačna niti potpisana. Nismo dogovorili. Ti ću postavljati, jeste li dogovorili, ja stalno govoriti nismo dogovorili. Ti hoćeš da mi u ozbiljnoj emisiji raspravljamo o trivialnom dokumentu na kojem nema potpisa predsjednika stranaka, koji se je pojavio, pa takvi dokumenta ima svaki dan. Dakle, to je čovječe, ništa od toga. Otkud ovaj dokument je važan? Pa nemam blage veze, otkud ja to znam. A zašto ne bi pomislio da je taj dokument Dodik objavio? Pa šta je koji objavio? Šta ako sutra on kaže, ja sam objavio. Pa šta me briga? Šta ako sutra kaže, da, sve je tačno u tom dokumentu. Pa dobro, jesi vidio ti, nisi čitao drugi, ni treći, ni peti, dakle, fali to. Za Dodika je ipak taj sporazum konačan. Mislim da je u suštini ono što je dogovoren, što je rečeno javno, da sad ne ponavljam ko papagaje, ali u svakom slučaju moj utisak je da taj sastanak je proizveo atmosferu i volju da se to završi u februaru. I mislim da pažljivije malo posmatrate, partneri federacije su zbog svojih lokalnih potreba na neki način onaj omešali, ali u suštini sve su rekli isto. Dakle, ništa nije bilo različito od onoga što smo mi govorili, što smo se dogovorili na svem tom. Razgovarali su o Ustavnom sudu i rečeno da raspodjela dva Srbina, dva Bošnjaka, dva Hrvata koja se birala u federaciji, trojica zamjenski za strane sudije ili kako odluči parlament, to je u redu kvalifikacija. Kako odluči, ali bira ih parlamenta Bosne i Hercegovine u kome svi koji su učestvovali na tom imaju odlučujuću ulogu. Jesu dio neke većine ili neka većina koja se stvori tu. Neće to biti strana volja, nego će biti volja organa Bosne i Hercegovine. Ako se bude izbjegavalo, mislim, to što je dogovoreno je paket, sve ili ništa. Dakle, ne možete uzeti što vi mislite, niti ja mogu da uzmem. I ja imam tom stvari s kojima sam nezadovoljen, ali u svakom slučaju trudili smo se da napravimo neki kompromis koji je uvijek težak među različitim političkim opcijama. Nenad Stevandić podupire Dodikovu tvrdnju da je trojka omekšala i otkriva da se dogovor pokušava rasturiti, i to od strane stranog faktora. Prošla su tri dana od dogovora sa predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine i trojkom. Bio sam skeptik, ali su na sastanku svi bili konstruktivni i odgovorni, svjesni značaja unutrašnjeg dogovora i stabilnosti. Ali đavo, uglavnom strani đavo, ne miruje. Dogovor se pokušava rasturiti i Bosnu i Hercegovinu uvesti u nered i sukobe. A prema sporazumu, Dragan Čović sutra treba dostaviti nacrt izbornog zakona. Predsjednik SDP-a Nermin Nikšić tvrdi da se ne radi o dva različita dokumenta, već o jednom istom i da se o tačkama tek treba dogovarati. SNSD je sastavio prvu verziju, a mi smo dostavili svoje sugestije na to. U javnost su došle obje verzije, pa se smatralo da se radi o dva različita dokumenta, a u suštini se radi o istom dokumentu u formi prijedloga i sugestija. Ništa od toga nismo potpisali, niti planiramo potpisati, već nam to više koristi kao podsjetnik o tome šta smo načelno dogovorili i šta planiramo uraditi u narednom periodu.
Ipak, između redova Nikšić priznaje da su neke stvari po pitanju izmjena izbornog zakona dogovorene. Iz onoga što je objavljeno je jasno o čemu smo pričali. Smatram bitnim da smo se dogovorili oko nekih stvari vezano za izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, posebno zaštite integriteta izbornog procesa oko apelacionog vijeća suda, izbora sudija Ustavnog suda. Naravno da su još uvijek različiti pogledi na to, naročito kada je u pitanju sjedište apelacionog vijeća ili izbor sudija Ustavnog suda, ali je jako važno da smo svi pokazali želju i opredjeljenost da napravimo što više kako bismo u martu dobili priliku da otvorimo pregovore o članstvu u Evropskoj uniji. Šta je stvarno dogovoreno, sigurno će biti objelodanjeno u narednim danima. Do tada ostaje da se analizira šta to zapravo znači u praksi, šta donosi i kome, a kome uzima i odnosi. Različite verzije sporazuma državne koalicije danima se analiziraju u javnosti. Šta znači u praksi i kako se tumače? Jesmo li zalutali na evropskom putu ili se krećemo naprijed? Najbolje će objasniti moj večerašnji sagovornik, stručnjak za Zapadni Balkan, Bodo Weber. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Weber, odmah da krenemo, pogledali smo uvodni prilog. Kako tumačite prvo ove dvije različite verzije sporazuma državne koalicije? Dakle, jedna je verzija trojke, druga je SNSD-a. Kažu da postoji još nekih verzija. Da li je jedna od ovih koje su nama poznate kvalitetna i sprovodiva? Pa dobro, ja ne bih se upuštao to šta je tu dogovoreno ili ne. To znaju sami učesnici sastanka. Mislim da treba analizirati ove različite verzije, ove od SNSD-a sa kojim se očigledno HDZ slaže i ovo navodno od trojke. Oni se uklapaju makar u jednom dijelu. Treba početi od HDZ-a i SNSD-a. Tu je jasno vidljivo da obe stranke su se vraćali svojim maksimalističkim pozicijama. Znači HDZ se na jednoj strani vraćala svoje maksimalističke pozicije što se tiče takozvane, odnosno lažne reforme izbornog sistema od prije, znači praktično od samog početka ranih pregovora SAD i Evropske unije o takozvani reformi izbornog sistema, znači vraćane prije pozicije kad je intervjuisao gospodin Sattler i nalepio šminku na te pregovore da sa takozvanom sintagmom ograničenim ustavnim reformama, znači šminkanje i simulacije da se radi o nekom procesu koji će dovesti to implementacije presude Europskog suda za ljudske prava, a zapravo se radi o dalje etnizacije izbornog sistema i de facto stvaranje trećeg entiteta. Znači, HDZ se na svoju prvobitnu poziciju vraćala promjene izbornog sistema bez čak i takozvane ograničene ustavne reforme. A pak što se tiče SNSD-a, po meni je sem Ustavnog suda ovdje najzanimljivije ova tačka u dokumentu SNSD-a, odnosno u verziji o sudu BiH, koji ide čak i radikalnije natrag onoga što je SNSD već prišao 10 godina traži o zakonu o sudovima BiH. Znači, da citiram, sad traži da sud BiH samo odluči o zakonima koji je parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine usvojila. Znači, to je jasno tu cilj SNSD-a da uništi nadležnost pod lažnim sintagmom reformom zakona sudu BiH, nadležnost suda BiH nad zakonima, nad odlučnicama entiteta. Znači, to je svakako potvrda da gospodin Dodig i dalje cilja da Republiku Srpsku pretvara u državu, u državi sa ili bez secesije. Dakle, sve ovo što ste negdje nabrojali bi bio neki korak zapravo unazad od prilike. Pa ne bi bilo samo korak unazad, to je radikalno antievropsko i antidemokratan pravac. Mora se ispomenuti ovo, po meni, najšokantnije dijelove u dijelu izborne reforme. To jednu stranu jeste imperativan mandat zastupnika, znači da mandat zastupnika pripada strankama. Treba podsjetiti da to je potpuno antievropsko. Treba podsjetiti da je Evropska unija natjela Srbiju prije dobijanja kandidatskog statusa da
da skida svoje takozvane planko ostapke, što je ništa drugo nego imperativni mandat, što se ovdje očigledno i trojka slaže, a još šokantnije jeste da predlog zajednički očigledno taj dio nije sporan, obavezno glasanje uz pretne sankcionisanje, znači to je prekršajni čin, znači ovo što ovdje predloži makar u kombinaciji reformi izbor predsjedništva HDZ jeste dalje etnizacija političkog sistema i na isto vrijeme ukidane jedna mogućnost građana koji odbije taj etnizirani sistem da izražava svoju političku volju, to jest kroz odluka neglasanje. Znači ovdje bi se zaista pretvorilo Bosna u etnizirani geto i zatvor iz kojeg jedni izbor i jedni izlazak za demokratsko orijentisane građane bi bio odlazak iz zemlje, a svakako više ne čin glasanje ili neglasanje. Da se zadržimo malo kod izbornih reformi, odnosno izbora članova predsjedništva. Što se toga tiče, prijedlog je da kandidata iz reda bošnjačkog naroda bira čitava federacija, a hrvatski član da se bira prema ranije predloženom prijedlogu HDZ-a. Jedan od tih prijedloga na kojem HDZ insistira, to su one plutajuće zapravo izborne jedinice, odnosno izborna područja A, B, C, A područje u kojem živi 2/3 bošnjačkog stanovništva, B područje gdje živi većinsko, odnosno 2/3 hrvatskog i C gdje će se sve ubrajati. Ali time dolazimo do problema jer tako glas, recimo, Hrvata iz Livna vrijedi više od glasa Hrvata iz Tuzle. Je li to taj ad hoc treći entitet o kojem govorite? To jeste to. Mislim, praktično nema više A i B, samo ima ovaj, po ovom predlogu, koliko ja ga čitam, ima ovaj jedan virtualni izbornu jedinicu većinsko hrvatsko, to je faktični uvođenje trećeg hrvatskog entiteta kroz izborni sistem, to je stari cilj HDZ-a, potpuno sad odvojeno od kako ste čitali izbor bošnjačkog člana, a onda usto se dodaje onaj lažni manevr od strane EU svaničnika u ranijim pregovorima izbornom sistemu gospodina Sattlera i američke administracije, da se takozvano priše etnički prefiks, odnosno da se doda i ostali, znači da se lažno pro formi takozvano implementira presude Sejdić, Finci, Zonić i druge, da formalno mogu i građani koji sebe ne smatraju Srbi, Hrvati, Bošnjaci, bude birani i birati njih, ali de facto suštinski oni nikad ne mogu biti izabrani. Znači to je onaj manevo koji nažalost već vidimo praktično više od 10 godina od EU zvaničnika da dopuštaju HDZ da pod lažnim sintagmom, odnosno naslovom implementacije presude Europskog suda za ljudska prava zapravo tu takozvanu reformu izbornog sistema pretvara u svoju suprotnost, odnosno da se pušta HDZ svoj dugogodišnji cilj de facto stvarne trećeg entiteta. Znači ovo je duboko ne samo antievropsko, nego je ovo i u kombinaciji za ovim obaveznom glasanjem i za imperativnom mandatom zastupnika duboko antidemokratski i ovo zaista nema nikakve veze sa nekom evropeizacijom Bosne i Hercegovine. Ovim i ovim drugim elementom koji sam spomenuo zaista se jednom potvrđuje da i HDZ i SNSD su duboko i antidemokratske i antievropske političke snage. Mala digresija. Može li nas onda ovakav, ako se usvoji ovakav sporazum, unazaditi na evropskom putu? Pa vidite, to je sad digresija što se tiče uloga Evropske unije. Ovo po meni podvrđuje cjelokupni apsurd ovog popusta što su evropski zvaničnici dali Bosni i Hercegovini pretprošle godine u bezuzlovnom puštenju Bosne u status kandidata i sad ovo uslovno zeleno svjetlo, odnosno ovo odloženje u decembru otvaranje pretpristupnih pregovora na mat ove godine. Sama činjenica da ovdje sad HDZ i SNSD su se vraćali na svojim najradikalnijim antieuropskim i antidemokratskim pozicijama i da to radi za ciljem da bi dobilo zeleno svjetlo za otvaranje pretpristupnih pregovora, zaista pokaže da nešto ono što radi
i ovi lažni takozvani prijatelji BiH unutar Evropske unije i zvaničnici kao što je gospodin Vahili i Satle i drugi, uguranje Bosne i Hercegovine ka napretku u EU integracije zaista nema nikakve veze za evropoizacijom Bosne i Hercegovine nego zapravo za potpunu suprotnošću. Otvoreno kritikujete dakle tu evropsku politiku prema nama? Pa naravno, vidite, mislim, ko bi mogao, čovjek bi mislio da ga više ništa u vezi Zapadnog Balkana i Bosne i Hercegovine i evropske politike prema zemlji može šokirati, ali ko bi mogao zamisliti prije par dana da će neka vladajuća koalicija ovdje predložiti obavezno glasanje i imperativni mandat zastupnika. To je zaista stvar koja je davno je bilo nezamislivo upravo u duhu europeizacije, u pravcu europeizacije Bosne i Hercegovine. Da se vratimo ponovo na izbornu reformu i kada govorimo o sudskim presudama. Jedan dio ovog sporazuma kaže da se za kandidata iz reda srpskog naroda radi usklađivanja sa sudskim odlukama može definisati da se iz RS-a bira Srbin i ostali i isto tako u federaciji. Šta je onda sa Hrvatima? Kako se onda definiše Hrvat? Hrvati ostali ili Hrvat, kako? Pa dobro, to ovdje nejasno. Može biti da i u jednom i u drugom i u trećem slučaju svih dvoje članica predsjedništva to formalno priše prefiks da bi se formalno ispunio, takozvano implementirao presude Sedić, Finci i drugi, a to bi onda bilo u duhu onih ranih sloglasnih pregova Europske unije, američke administracije, takozvani reformi izbornog sistema, ali jasno tu, kao što je bilo i ranije, da to zapravo za suštinom presude Sedić Finci naprimjer nema nikakve veze. Ovim prisanjem prefiksa ili dodavanjem ostalih formalno bi neko mogao biti kandidat koji sebe ne identifikuje kao Srbin, Bošnjak ili Hrvat, ali on realno nikad ne može biti izabran. Znači, to uopšte nema nikakvu smislu, odnosno nikakvu vezu sa presudama Europskog suda za ljudska prava. Treba podsjetiti da nigde u presudi duh i suština presuda i presude nije bilo o nekom formalnom prisanju prefiksa, nego da citiram da s obzirom na to koliko se Bosna i Hercegovina odmakla od ratnih prilika iz Bosanskog rata, da zemlja mora ovaj balans između individualnih i kolektivnih etničkih prava u političkom sistema pomjeriti ka individualnom. A ovo zaista znači u principu znači jedan novi ustavni sistem. Ovakve predložene takozvane reforme kojim bi se proglasile implementacije presude Europskog suda za ljudska prava pod Sattlerovom sintagmom ograničenih ustavnih reformi, opet jedna sintagma koja nema veze, zapravo je ridikulizacija presude Europskog suda za ljudska prava. Nema nigde u presudi. Oni nikako ne bi pomjerili politički sistem kao individualnih prava pojedinaca, nego bi služili kao neka ikebana za dalju etnizaciju izbornog i političkog sistema. U trojkinoj verziji dokumenta se predlaže da se krene u ograničene izmjene Ustava kako bi se implementirale presude Europskog suda za ljudska prava i izbrisala je li otklonila diskriminacija, ali kako će se ta diskriminacija otkloniti sa ovakvom izbornom reformom predloženom? Pa naravno, neće nikako. Mislim, ako se gleda ovdje na povratak maksimalističkih pozicija i Dragana Čovića i Milorada Dodika, zaista se po meni već postavlja pitanje ako je trojka zaista na tom putu na kojem insistira od ulaska u vladajuće koalicije, ka evropeizacije, demokratizacije, zašto uopšte ovdje sjedi u pregovor za ove dvije stranke i lidera, ako je to početna pozicija, odnosno povratak početno maksimalističkoj poziciji, nedemokratskoj, antidemokratskoj, antievropskoj, jer svaki kompromis sa ovim pozicijama znači možda manje antidemokratskih lažnih reformi, manje antievropskih, ali još uvijek antidemokratskih
i antievropskih promjena političkog i ustavnog sistema Bosne i Hercegovine. Znači, ovo zaista se postavlja pitanje biti eksistencije i ulazak trojke i eksistencije trojke unutar te vladajuće koalicije. Kad su te osnove, da ne pričamo o tome da očigledno, a to je gospodin Konaković u vašoj emisiji prekjuče, ako sam dobro shvatio, potvrdilo. Ako i trojka nema nikakav problem za obaveznom glasanjem u Bosni i Hercegovini, znači jednom duboko antidemokratskim činom. Znači, ako je to odbrana demokratske i evropske Bosne i Hercegovine, onda zaista ne znam šta je tu shvatanje, odnosno definicije demokratije Evrope. Elmedin Konaković je u petak i rekao da ukoliko se oni ne dogovore, da će Schmidt sigurno nametnuti izmjene izbornog zakona. Je li moguće da oni čekaju da se to desi, da se ne dogovore, da Schmidt na kraju nametne te izmjene izbornog zakona, iako i to može biti mač sa dvije oštrice? Pa ne znam, ja sam zaista skeptičan prema tim pokušajem nametanjem. Mislim da su ovdje dvije stvari bitne. Jeste, neosporna jeste suština tih reformi. Oni su davno traženi od UEPS-a i drugih organizacije da se otloni mogućnosti izborne građe, izborne manipulacije. Ovdje po meni dvije stvari su suštinci. Jedna jeste pretnja Milorada Dodika da u slučaju nametanja tih reformi da je europski put Bosne i Hercegovine kraj. Očigledno je potvrda da se SNSD boji da bez mogućnosti izborne građe i manipulacije buduće izbore bi izgubilo u Republici Srpskoj. To je na neki način, ako hoće, tako i potvrda da su ranije izborne pobjede počivale na građe i manipulacije. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar jeste, bojim se da je ovdje visoki predsjednik i američka administracija koja očigledno stoji iza tog poteza gospodina Schmidta opet pokazao da nemaju ni planu, ni kompasu, niti strategiju Bosne i Hercegovine. Ja ne vidim, oni očigledno time ulazi u duboki sukob sa Banja Lukom i ne vidim da su spremni na to. Znači, ono što je ovdje nesporno važna reforma da bi se napravi izborni proces transparentni i otporan prema izbornim manipulacijama građana od strane vladajućih elita u opštinama i entitetima, kantonima. Ovo svakako nije način na koji da se uvede to i svakako pokaže da, evo, zakomplikuje ovaj pokušaj vladajuće koalicije da prikaže i dođe nekih lažnih reformi da bi Bosna i Hercegovina dobila odvajanje predpristupnih pregovora i još jedan dokaz da Zapad u cjelini nema ni jedinstvo niti plan prema Bosni i Hercegovini. Kada govorimo o Ustavnom sudu koji je također ugrađen u ovaj sporazum, plan SNSD-a je da četvoro sudija bira federacija, da se dvoje biraju u Narodnoj skupštini RS-a i da se troje bira u državnom parlamentu. Trojka kaže da izmjene zakona o izboru sudija Ustavnog suda mogu biti usvojene u aprilu ukoliko se ispuni uslov dobijanja otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. Šta to znači? Mi dobijemo datum pregovora, a Dodik dobije ono što hoće. Jer mi znamo da u državnom parlamentu SNSD može blokirati izbor sudija. Realno može. I spriječiti da se imenuju nedostajuće sudije i da samim tim Ustavni sud nema ni kvorum i da postane potpuno beskorisan. Pa dobro, ja bojim se kao prvo ta figura, apsurdna figura u odnos Bosne i Hercegovine i Europske unije. Još jedan dokaz da je vladajuća politika i onih aktora koji guraju politika Europske unije prema Bosne i Hercegovine od odluke dodjeljivanja kandidatskog statusa zaista je u ludom, pogrešnom pravcu, jer čitam dva elementa u ovom dokumentu i o oboj verziji. Jedan jeste da Bosna i Hercegovina, vladajuća koalicija, traži nešto od Evropske unije, a ne obrnuto, da traži, ako bi došlo do pozitivne odluke od vane predstavnog pregovora, tu piše da će vladajuća koalicija od Evropske unije tražiti datum. To je prva stvar. Znači, Bosna i Hercegovina zahtjeva nešto od Evropske unije, a ne obrnuto. A drugo jeste ovdje
ovo kao Ustavnog suda, ako se dobije kandidat zeleno statusa, kandidatski status, zeleno svjetlo od Europske unije, onda će se odvojiti neki zakon o Ustavnom sudu. To opet po mene zvuči kao da je vladajuća koalicija Bosne i Hercegovine postala uslov Europske unije. Znači, to je kao prvi apsurd što pokaže kakav je cjelokupni odnos Europske unije prema vladajućim elitama u Bosni i Hercegovini zadnje dvije godine, potpuno pretvorno u apsurd. Je preukrenut odnos snaga. A drugo jeste što se samog Ustavnog suda tiče, jeste malo, ostaje nejasno što zapravo trojka je tu spremna i nije spremna učiniti. Ovdje su dvije verzije, ona od navodnog sporazuma SNSD-a i trojke, potpuno različite. Čak i ovaj verzije, ove verzije od SNSD-a koje ste vi sad malo prije pročitali, to bi bilo praktično snižavanje dosadašnjeg zahtjeva političke pozicije SNSD-a da troje međunarodnih sudija moraju otići i izgleda kao neka kompromisna rješenja. Međutim, posle 10 i više godina napada Dodika i njegovog režima na Ustavnog suda i uz pomoć HDZ-a Dragana Čovića i pogotovo napad na strane sudije, neviđen napad na sudija Kneževića od strane institucije Republike Srpske i njegovo što je pokleknuo tim pritiscima da praktično on daje ostavku, odnosno ode iz suda zbog zahtjeva entiteta, a on nije sud identiteta, on je sud države Bosne i Hercegovine. Znači, posle svega ovo, da bi trojka pristala na to da i posle ove blokade izbora dva sudija iz Republike Srpske od strane Milorada Dodiga i režima iz Republike Srpske pristati čak i na to da, recimo, donese jedan zakon u kojem i dalje ima troje sudija stranih, ali koji bi morali biti podvržni od strane parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Sada je jedan apsurd koji pokaže koliko je trojka spremna da poklekne pred pritiskom i antieuropskim, antidemokratskim politikama i HDZ-a i SNSD-a. Elmerin Konaković u petak kaže da trojka nije za to da se iz Ustavnog suda izbace strane sudije, ali da u tom zakonu koji bi eventualno bio usvojen u aprilu može stajati da će strane sudije otići iz suda za 10, 15, 20 godina, 2 mjeseca. Je li to prihvatljivo rješenje uopšte i hoće li SNSD pristati da član zakona glasi da će strane sudije da napuste za 10 godina? Pa dobro, on tom pozicijom pokaže da on već na putu antieuropske politike i stajalište Milorada Dodika i djelomično Dragana Čovića. OHR već prije dvije decenije objasnilo i jasno objasnilo da odlasak stranih sudija iz Bosne i Hercegovine ne može se raditi prostim zakonom, to je promjena ustavnog sistema. Zato treba ustavne promjene i da li u tom, mahom je beznačajno da li bi u tom zakonu na koji bi gospodin Konaković ispred trojke pristao, stoji da strane sudije za 10 ili za 100 godina. Samo pristanak na Dodikovo dosadašnje i pozicije Dodikovog režima od zadnjih 15 godina, antiustavno, da se može ukidati strane sudije kroz zakona, ne ustavne promjene, ustavni zakon, pokaže koliko je trojka zaista već popustila u antieuropskom, antidemokratskom i antiustavnom pritisku i iz Banja Luke i iz Mostara. Htjela sam vas pitati, kada već govorite, i da zaključim ovu priču o državnoj koaliciji, poprilično ste kritični i naravno i treba. Kako vama uopšte izgleda taj odnos trojke, SNSD-a, HDZ-a, ko je tu glavni, ko tu donosi odluke, ko se samo slaže, ko klima glavom, kako vama to izgleda? Pa dobro, ja se izvana ne bi upuštao u te neke ocjene kako koalicijski odnos funkcioniše. Jasno jeste i to je do kraja ponovo ogulila ovaj nacrt sporazuma.
ko su HDZ i ko su SNSD i koliko važi njihova priča o evropskom putu i proevropskoj stranci. Ako mene pitate, ja naravno neće me niko pitati, ali na osnovu ovog dokumenta i pozicije tu HDZ-a o izbornom sistemu, Evropska pučka stranka, naprimjer, bi trebalo suspendovati HDZ, više nije ni demokratsko, nije ni podemokratsko, ni proevropsko. To je jedna stvar. Druga jeste, jasno jeste da da je trojka podcijeni suspenzija demokratije, vladavine prava i ustava u režiji visokog predstavnika i američke administracije ulazila u tu koaliciju, znači prihvatila tu cijenu, pod cijenu štete, ogromne štete za Bosnu i Hercegovinu, za evropsko demokratsko Bosnu i Hercegovinu, tako da sve njihove priča o tome da će oni stajati u odbrani demokratske evropske Bosne i Hercegovine, treba, bojim se, za jakom dozom nevoze posmatrati i analizirati. Za kraj nekako da zaključimo. Trojka govori da je mart presudan i da ćemo poslije marta vidjeti šta i kako dalje. Ako u martu ne bude zelenog svjetla od Evropske unije, ako Dodik povuče radikalne poteze koje je najavio u slučaju da Schmidt nametne izmjene izbornog zakona, šta će onda da se desi s Bosnom i Hercegovinom? Bojim se da će se najgore desiti ako se sprovede ove sporazume i unutar Europske unije se niko ne protivi davanjem zelenog svijeta na osnovu deklarisanih evropskih reforme koje su zapravo antidemokratske i antievropske reforme. Mislim da je najbolje, znam da puno ljudi u Bosni i Hercegovini to teško podnosi i mogu prihvatiti, ali mislim da je u ovom trenutku najvažnije i najbolje za Bosnu i Hercegovini da demokratske liberalne snage unutar Europske unije, države članice, počeši sa Benelux državama, Nizozemskom i Njemačkom, blokirao otvaranje pretpristupnih pregovora, da jasno odbrane demokratske principe i principe. Mislite da bi ih to naučilo pameti? Pa to ih ne bi naučio pamet, ali očigledno ovako stalno popuštene i praktično saradnje evropskih zvaničnika u lažiranje nekih deklarisnih evropskih reformi koji su zapravo suprotnost, puno više šteta se napravi, odnosno dopušta se puno više štete za Bosnu i Hercegovinu. Tako bi se mako plakirao te neke lažne kompromise od kojih Bosna samo može imati štetu. Znači, maksimum koji se ovdje može postići, a to jedno ide kroz akt, mada možda puno vašim gledalcima može zvučiti apsurdno. Najprogresivniji akt unutar Europske snaga, unutar Europske unije, država članica, počeći od Njemačke i Nizozemske, za zaustavljanje daljeg negativnog puta Bosne i Hercegovine bi bilo odlučno ne otvaranje pretpristupnih pregovora, koji nadam se bi onda spriječilo trojku da zaista popušta pred antievropskim i antidemokratskim i antiustavnim naletima HDZ i SNSD. Gospodine Weber, hvala na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, mi nastavljamo dalje sa emisijom. Tri fronta na kojima se vode borbe svjetska su tema broj 1. Ukrajina se odvažila i pojačala ofanzivu na ruske gradove i rusku vojsku. Izraelska vojska i dalje odvažno bombarduje i onako devastiranu, demoliranu Gazu. Samo u posljednja 24 sata ubili su 178 Palestinaca. U Crvenom moru Huti i dalje građaju brodove, no Amerika ponovo uzvraća. U posljednja 24 sata u Gazi je ubijeno najmanje 178 Palestinaca, a povrijeđeno 293. Ministarstvo zdravstva saopštilo je da su ljudi i dalje zarobljeni pod ruševinama, jer spasilačke ekipe ne mogu doći do njih. Benjamin Netanjahu demantovao je Joe Bidena, koji je rekao da su razgovarali o mogućim rješenjima za stvaranje nezavisne palestinske države. Kontrola mora da postoji kako bi se osiguralo da
Gaza više neće predstavljati prijetnju Izraelu. Neću se odreći potpune sigurnosne kontrole na zapadnoj strani rijeke Jordan. To je u suprotnosti sa uspostavljanjem palestinske države. Nedostatak hrane i lijekova otežava život palestincima. Ipak i ono malo što imaju, palestinci dijele jedni sa drugima, ne zaboravljajući ni svoje životinje. Bolnice u Gazi sve su manje funkcionalne, te Zeki Sahin Hidir, penzionisani medicinski tehničar, odlučio svoju radnju pretvoriti u kliniku. Razmišljao sam šta da radim sa radnjom. Mnogo sam razmišljao da li da je iznajmim ili da je koristim za neku drugu svrhu. Onda, pošto je u Rafahu bilo mnogo izbjeglica, odlučio sam da uradim nešto za njih. Pomažem ljudima sa različitim bolestima. Vojska IDF-a je ispod grada Khan Yunisa navodno pronašla tunel dug 830 metara, za koje pretpostavljaju da pripada Hamasu. Prije nego što su se vojnici povukli iz grada, iza sebe su ostavili iskopane i uništene grobove. Izraelske snage od početka rata na zapadnoj obali privele su 6115 palestinaca, među kojima ima i maloljetnika. Američke obavještajne službe tvrde da je Izrael daleko od uništavanja Hamasa, te da ova grupa ima dovoljno municije da mjesecima napada izraelske snage. Od 7. oktobra u opkoljenoj Gazi ubijeno je više od 25.000 osoba, a ranjeno 62.686 palestinaca. Sjedinjene Američke Države saopštile su da su oborile i uništile protivbrodski projektil Huta koji je išao prema Adenskom zaljevu. Ovaj incident je posljednji usred povećanih tenzija u Crvenom moru i Adenskom zaljevu koji je omeo svjetsku trgovinu. Američke snage su zaključile da projektil predstavlja prijetnju trgovačkim brodovima i američkoj mornarici u regiji, te su u samoodbrani pogodile i uništile projektil. Ukrajinska vojska granatirala je pijacu u Donjecku, gradu koji je pod ruskom okupacijom. U napadu je poginulo 25 osoba, a najmanje 20 ih je povrijeđeno. Rusi su zauzeli selo blizu Harkiva, a iz Moskve je potvrđeno da su njene snage ponovo preuzele inicijativu u mnogim područjima nakon neuspjele ukrajinske protuofanzive pokrenute prošle godine. U nastavku slijedi pregled i ostalih aktuelnih vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine održat će zajedničku proširenu sjednicu predsjedništva i glavnog vijeća sutra u Mostaru, a na njoj će jedna od tema biti izmjene izbornog zakona. Osim toga, razgovarat će se o funkcionisanju glavnog vijeća HNS-a, zakonodavnim aktivnostima u procesu otvaranja pregovora Bosne i Hercegovine i Evropske unije i implementaciji aktivnosti u oblasti regionalnog razvoja, fondova Evropske unije i prekogranične saradnje, saopšteno iz HNS-a. U Sarajevu održana protestna šetnja pod nazivom Budite i vi dio hiperprivilegovane kaste, koju su organizovali mladi nezadovoljni iznosom subvencije za rješavanje stambenog pitanja. Protestnoj šetnji koja je krenula ispred Baščaršije prisustvovalo 100 građana. Na Blidinju izgorjela vikendica na lokaciji Gornji Badnji. Do požara došlo zbog zagrijavanja dimnjaka koji je zapalio krov i proširio se na ostatak vikendice. Nema povrijeđenih osoba. U Bihaću priveden 18-godišnji Afganistanac osumnjičen da je u novogodišnjoj noći na smrt izbo svog sunarodnika nedaleko od migrantskog kampa Lipa. Osumnjičeni predat na dalje postupanje tužilaštvu Unsko-sanskog kantona. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izrazio zabrinutost zbog naoružavanja Kosova protiv tenkovskim raketama Javelin. Sve što dobivaju Albanci na Kosovu predstavlja opasnost za Srbiju, upozorio Vučević. U Sisku došlo do teške saobraćajne nesreće kada se automobil sa 5 osoba zabio u most. Jedna osoba poginula, a 4 povrijeđeno. Više detalja bit će poznato nakon uviđaja. Privedene 2 osumnjičene osobe koje su pokušale zapaliti gradilište bosansko-hercegovačke džamije u njemačkom gradu Esenu. Policija sumnja da osumnjičeni imaju veze sa zabranjenim grupama ekstremne desnice. Ruski čarter ambulantni avion koji je putovao iz Indije za Moskvu srušio se u Afganistanu. 4 od 6 putnika, uključujući pilota, pronađeni živi.
više od 50.000 ljudi protestovalo protiv rasizma i krajnje desnice u Njemačkoj. Protivnici krajnje desničarske stranke AfD-a skandirali: "Zaštitimo demokratiju, borimo se protiv AfD-a." U posljednjem ovosedmičnom izdanju Bosanskog vjesnika toliko, poštovani gledalci. Ostanite uz program Fejsa. Hvala vam na pažnji i doviđenje.